Od premijernog nastupa u Pekingu 2008. preko igara u Londonu 2012. i Rio de Janeiro 2016. Istorijske medalje iz danskog Vejlea, prvog zlata i himne u Grossetu 2016. preko Laškog, Kišinjeva, Berlina i Helsingborga, Ohrida i Kaljarija, pisali smo istoriju crnogorskog paraolimpijskog pokreta. 10 godina ni malo ni mnogo, ali dovoljno da dosanjamo svoje snove. Tiho, uporno i strpljivo, ali sa jasnim ciljem, krčili smo put ka tronu. U želji za sportskim rezultatom mijenjali smo svijest nas samih i naše Crne Gore, sigurni da smo dali bar mali doprinos da se na osobe sa invaliditetom danas gleda drugačijim očima. Po prvi put na paraolimpijskim igrama zavijorila se crnogorska zastava u Pekingu 2008. godine. Prvi put zakoračili smo na neko veliko međunarodno takmičenje. Naš barjaktar bio je plivač Dušan Dragović. Takmičar sam u sportu plivanju u disciplini 50 kraul i u paraolimpizmu sam već praktično od njegovog postanka zadnjih 12 godina. Takmičio sam se od 2006. do 2012. na svim takmičenjima, kao što sam rekao, što evropskim, svjetskim i paraolimpijskim igrama, i kao vrhunac svega je paraolimpijske igre u Pekingu 2008. gdje sam nastupao kao naš jedini i prvi predstavnik na paraolimpijskim igrama, gdje i Crna Gora prvi put se prikazala na paraolimpijskim igrama i uzela učešće. Sport kao sport sam je bio taj oslonac koji se pojavio i kao rješenje svih problema. A kasnije usput ja sam vidio da je to paraolimpizam i uopšte koja je to cijela širina svega toga. Već tada, zahvaljujući ideji krovnih organizacija osoba sa invaliditetom, Udruženja paraplegičara i Saveza slijepih Crne Gore, osnovani su prvi sportski klubovi: košarkaški Paramont, atletski Vihor, stonoteniski Luča, sportsko-rekreativno društvo slijepih Podgorica. Zaživio je sistematski organizovan sportski život osoba sa invaliditetom. U Londonu na paraolimpijskim igrama 2012. godine predstavljala nas je Marijana Goranović u finalu bacanja kugle u kategoriji F41 pred preko 80.000 gledalaca posljednjeg takmičarskog dana. Ja sam Marijana Goranović, paratletikom se bavim deceniju i više. Moji najveći rezultati i uspjesi su bili paraolimpijske igre u Londonu 2012. godine, gdje sam i nosila zastavu države Crne Gore pred 95.000 ljudi. Od tada su počeli da se nižu i drugi uspjesi. Ako bi vratili vrijeme 20 godina unazad i sad, mislim da se mnogo toga promijenilo u boljem smislu. Naš najveći uspjeh je to što funkcionišemo kao jedna porodica, gdje nas ima mnogo. I mislim da time mi dajemo ugled našem pokretu i motivaciju da što više djece sa invaliditetom krene ka našim vratima Paraolimpijskog komiteta, jer ona su ogromna i otvorena su za sve. Nastavljeno je širenje crnogorske paraolimpijske porodice. Postali smo bogatiji za golbal, sjedeću odbojku, parabiciklizam, parastreljaštvo. Otvorili smo priču zimskih paraolimpijskih sportova. Naši sportisti postali su redovni učesnici evropskih i svjetskih šampionata. Bilježimo nastupe atletičara na svjetskim prvenstvima na Novom Zelandu 2011. Lionu 2013. i Dohi 2015. Evropskim prvenstvima u Štatskanalu 2012. i Svonsiju 2014. Stono tenisera na šampionatima Evrope u Splitu 2011. i Linjanu 2013. Parabiciklista na svjetskom prvenstvu u Notvilu 2015. godine. Stigla je i prva velika medalja za crnogorski paraolimpizam. Filip Radović, istorija, sadašnjost i budućnost paraolimpijskog pokreta. A sve je počelo u danskom Vejle, oktobra 2015. godine, gdje je iskovana prva crnogorska medalja sa velikog međunarodnog takmičenja. Na tom turniru sam krenuo loše, možda i od uzbuđenja i od treme. Ipak nije bilo lako, bio sam dosta mlad. Da bi, kako su išli mečevi, dizao formu, igrao na sve boljem nivou i na kraju sam ostvario 3. mjesto i bronzanu medalju. Stvarno, osjećaj je bio nevjerovatan. Nakon toga osvojio sam još 3 evropske medalje, ali nijedna nije bila ista kao prva. Grosseto, domaćin atletskog prvenstva Evrope 2016. godine.
zlatnim slovima upisan je u istoriju crnogorskog paraolimpijskog pokreta. Kreatori istorijskog uspjeha bili su Radmilo Baranin i Marijana Goranović. Baranin je postao šampion Evrope u bacanju koplja. Trenuci za anale crnogorskog sporta, zastava na najvisočijem jarbolu i taktovi himne prvi put u čast nekog crnogorskog paraolimpijca. Uspjeh je upotpunio srebrom u bacanju kugle. Ja sam sportom počeo se bavim kao jako mlad. Od neke svoje 10. 12. godine sam počeo pomalo dizanjem tegova, to je amaterski. Međutim, kada sam došao da učim školu, zavod za invalidnu djecu i omladinu, počeo sam da se bavim trkama u kolicima. Međutim, u to vrijeme nije postojao ni paraolimpijski komitet, bilo koja ustanova koja je mogla da nam pomogne da odemo i da se takmičimo na neka značajnija takmičenja. Kasnije je uz pomoć ljudi koji su uvidjeli potencijal u meni još u drugim sportistima osnovali paraolimpijski komitet gdje mi koji smo se bavili amaterski sportom mogli i na profesionalan način da se pokažemo u Evropi i u svijetu. Draž pobjedničkog postolja u Grossetu osjetila je i Marijana Goranović, koja je postala vice šampionka Evrope u bacanju kugle. Moj drugi veliki uspjeh je Evropsko prvenstvo u Grossetu 2016. godine gdje sam ostvarila srebrenu medalju i dobila laskavi naziv vice šampionke Evrope. Ja sam i prva djevojka koja je ostvarila status vrhunskog sportiste u Crnoj Gori. Isti uspjeh ponovila je i na Evropskom prvenstvu 2018. godine u Berlinu. Da vrijednost paraolimpizma nije samo sportski rezultat, najbolje zna atletičar Miloš Ranitović. 3 puta četvrti na velikim takmičenjima, Evropskim prvenstvima u Svonsiju i Grossetu i svjetskom prvenstvu u Dohi. Ja sam Miloš Ranitović, crnogorski paraatletičar, skakač u dalje, skakač u vis u klasama F12 i F13, klasama slabovidih ljudi. U paraolimpijski pokret Crne Gore sam ušao 2008. godine na samim početcima paraolimpijskog pokreta. Bio sam 2 puta četvrti na prvenstvima Evrope u Svonsiju i Grossetu 2014. i 2016. i bio sam 5. na prvenstvu svijeta 2015. godine u Dohi. Meni kao slabovidom licu atletika je dosta pomogla vezano za snalaženje u životu i što se tiče moje fizičke snalažljivosti i mentalne, s obzirom da je jako teško trenirati i potrebno je da čovjek bude strašno uporan, pogotovo kad je u pitanju slabovida osoba koja ima malo i lošiju koordinaciju. Moram da kažem da je za ovih 10 godina situacija u paraolimpizmu u Crnoj Gori izuzetno napredovala, što u broju takmičara, što u broju sportova i što je dalo rezultate u osvajanju velikih medalja u različitim sportovima. I Maja Rajković, koja je medalju na Evropskom prvenstvu u Berlinu izgubila u posljednjoj seriji. Ja sam Maja Rajković, atletičarka, reprezentativka Crne Gore, u klasi F54. Na prošlom Evropskom prvenstvu bila sam četvrta. Karakteristično za moje četvrto mjesto je to što sam medalju izgubila u posljednjoj seriji, u 6. seriji. Time sam izgubila određene privilegije koje nosi ta medalja, ali sam dobila jak podsticaj za ostvarivanje budućih ciljeva i sljedeći glavni cilj je Evropsko prvenstvo u Poljskoj. Čuvena brazilska marakana, crnogorska zastava visoko podignuta u ruci Ilije Tadića, koji nas je zajedno sa Marijanom Goranović predstavljao na paraolimpijskim igrama u Rio de Janeiro. Finalista Evropskog prvenstva u portugalskoj Madeiri i svjetskog prvenstva u Mexico Cityu. Nošenje državne zastave na otvaranju paraolimpijskih igara je bila jedna od najvećih privilegija koju sam mogao da dobijem kao sportista. Takmičim se u disciplini 50 metara kraul. Moji dosadašnji najbolji rezultati su 6. mjesto u Mexico Cityu na svjetskom prvenstvu u 50 kraul i 12. mjesto na paraolimpijskim igrama u Rio de Janeiro. Treniram ga od svoje 9. godine. Za mene je on jedan bitni dio mog života. Moje prvo naredno takmičenje je Evropsko prvenstvo u Madeiri u Portugalu. Ono će se održati u maju sljedeće godine, a nakon toga u avgustu me očekuje paraolimpijske igre u Tokiju. Osvajali smo medalje i na Evropskim igrama mladih paraolimpijaca. 2015. u Varaždinu, 2017. u Đenovi,
i 2019. u Lahtiju, kada smo i debitovali u još jednom sportu, judou za osobe sa smetnjama vida. Stigle su i medalje sa Evropskih univerzitetskih igara iz Zagreba i Rijeke 2016. i portugalske Coimbre 2018. godine. Po prvi put smo draž evropske scene osjetili i u ekipnom sportu, golbalu, tipičnoj paraolimpijskoj disciplini za osobe sa smetnjama vida. Naši golbalisti na svom debiju iznenadili su sve i osvojili srebrnu medalju na Evropskom prvenstvu C divizije u moldavskom Kišinjevu, a zatim i izborili plasman u viši rang. Isti rezultat su ponovili nedavno na Evropskom prvenstvu u italijanskoj L'Aquili, ostvarivši čak 7 pobjeda do finala, u kojem su poražena nakon 2 produžetka zlatnim golom. Postali smo tradicionalno dobri domaćini nekoliko međunarodnih sportskih manifestacija u stonom tenisu, sjedećoj odbojci, golbalu i košarci u kolicima. Radost crnogorskom paraolimpijskom pokretu donio je i Predrag Nikač u drevnoj igri na 64 crno-bijela polja. Član šahovskog kluba slijepih Zora upisao je svoje ime među najveće. Zlatni na prvoj tabli šahovske olimpijade za osobe sa smetnjama vida u Ohridu 2017. i svjetski pojedinačni šampion u Kaljariju ove godine. Šah doživljavam kao svoj život, kao privilegiju. Moj svijet je promijenilo druženje sa tim ljudima. Znači, kad sam ušao u priču sa Paraolimpijskim komitetom, kad sam vidio taj nevjerojatan optimizam, te nevjerojatne ljude, ta nevjerojatna odricanja, ti ljudi su mi otvorili svijet, poglede. Znači, ja sam počeo da igram za slijepe, a u stvari sam progledao. Prvu deceniju od međunarodnog priznanja na najljepši način krunisao je uspjeh naših stonotenisera na Evropskom prvenstvu u Helsingborgu. Radović je bronzano odličje iz Vejlea potvrdio u Laškom 2017. a 2 godine kasnije u Helsingborgu. Popeo se stepenicu više na pobjedničkom postolju. Predvodio je reprezentaciju i do prve ekipne medalje. U Laškom sam uspio da ponovim rezultat prije 2 godine ranije iz Danske. Ostvario sam također 3. mjesto. Mislim da ni to niko nije mogao da očekuje s obzirom na kvalitet igrača u kategoriji 10. I tada sam sa 17 godina bio opet dosta mlad, ali zajedno sa trenerom Lupuleskom uspio sam da ostvarim značajan rezultat, te da bih ove godine se podigao stepenicu više i osvojio srebro u Helsingborgu, a zajedno sa svojim saigračima Lukom Bakićem i Dejanom Bašanovićem istorijski uspjeh i prva medalja u ekipnom dijelu za Crnogorski paraolimpijski komitet. Luka Bakić i Dejan Bašanović bili su dio istorijske priče iz Helsingborga. U direktnom duelu za medalju pobijeđen je zvanični paraolimpijski vicešampion, Španija. Uopšte nije bilo lako, drago mi je što sam bio dio ekipe koja je osvojila evropsku medalju u Helsingborgu prije mjesec dana. Utisci su fenomenalni, jako težak turnir za mene, s obzirom da je to moj prvi turnir veliki i pala je medalja, što je još fantastično. Svakako za mene najveći utisak ostavilo je posljednje prvenstvo, Evropsko prvenstvo u Helsingborgu u Švedskoj, gdje sam zajedno sa Filipom Radovićem i Lukom Bakićem osvojio 3. mjesto u ekipnom dijelu. Kada govorimo o paraolimpizmu, odnosno ja bih se vratio na kompletan pokret lica sa invaliditetom prije nekih 20 godina, mi moramo da konstatujemo danas da je taj pokret na mnogo većem nivou, da je mnogo veći broj lica sa invaliditetom uključen kako u sportske aktivnosti, tako i sve neke druge društvene aktivnosti, a što je velikom zaslugom i ljudi koji vode ovakve organizacije, ovakve pokrete i što na pravi način animiraju te ljude. Paraolimpijski točak je pokrenut. Tihim radom rastemo uz konstantnu podršku države Crne Gore, čije ime sa ponosom reprezentujemo širom svijeta, ne samo u sportskom smislu. Ponosni smo što je država prepoznala naš trud, konstantno rastućom podrškom i odnosom Ministarstva sporta i mladih.
Uz tradicionalno brižan odnos Crnogorskog olimpijskog komiteta, pomoć i podršku nacionalnih sportskih saveza, glavnog grada i lokalnih zajednica, društveno odgovornih kompanija i našeg prvog ponosnog sponzora Crnogorskog elektroprenosnog sistema, krovnih organizacija osoba sa invaliditetom, partnerski i ljudski odnos sa porodicama naših sportista, profesionalnu podršku medija. Danas se u našem pokretu praktikuje 10 sportova sa programa paraolimpijskih igara. Uz energiju naših sportista, ponosni na stručna imena koja su dio naše porodice, nastavljamo da sanjamo i živimo naše snove. Ovo je tek naših prvih 10 godina. Ja sam Petar Kasov, imam 13 godina. Skijanjem sam počeo da se bavim u svoje 6. godine. Do dana današnjeg imam preko 60 medalja. U paraolimpijskom svijetu sam od prije nekoliko godine i počeo sam da ostvarujem rezultate i na paraolimpijskim trkama. To je bilo u Zagrebu zlatna medalja. Prvo narodno takmičenje je u januaru u Crnoj Gori. Ja mislim u Kovačinovu i na Žabljaku i nadamo se prvom mjestu. Poručio bi svim ljudima jednostavno da se osobama s invaliditetom da se posvete sportu. Ne mora to biti profesionalni sport, ali u svakom slučaju da u svom nekom dijelu života odvoje vrijeme za sport, jer samim tim će se bolje osjećati i ne samo što će se bolje osjećati, nego jednostavno će putovati, družiti se i sve ostalo što ide u sport. Da živjeti punim plućima i osjećati se mnogo bolje. Paraolimpizam od samoga skoka u bazen prvi put u martu 2006. pa do dana današnjega je promijenio život i praktično postao jedan moj život. I u privatnom i u profesionalnom smislu sve se postalo mjeriti, sve mjerno, sve izazovi i jednostavno kad jednom počne fajt nema nazad. Najveće mi je zadovoljstvo u mojoj karijeri to je da će neko od ove djece koji imaju neke posebne potrebe, nije to samo bitno da li je to problem vida ili ovo, da će se neko reći da mu je uzor predrag nikad. Mislim da je paraolimpizam u Crnoj Gori doprinio u afirmaciji osoba sa invaliditetom, pogotovo mlađih osoba koje nisu mogle na neki drugi način da se dokažu u društvu i kroz sport su uspjeli da pokažu šta mogu i za šta su sposobni. Paraolimpizam me oblikovao kao osobu i faktički nema pore mog života u koji paraolimpizam nije ušao preko moje porodice i mojih prijatelja koji prate i moje rezultate i moj sadašnji posao i koji su upućeni u sva dostignuća mene i mojih kolega. Paraolimpizam ne sumnja nijednog trenutka da će i dalje sve više i više da se razvija, da će to biti pokret koji će biti sve otvoreniji. On je i sada zaista dovoljno otvoren i svako ko god izrazi želju ili ima mogućnosti ili želi da dođe da se oproba u bilo kojem sportu, ima mogućnost da dođe ovdje, da pokaže neke svoje afinitete i naravno u radu sa stručnjacima koji su angažovani u Paraolimpijskom komitetu. Ne sumnjam jednog trenutka da će se iz njih izvući maksimum kako bi oni postigli što bolje rezultate. Danas kada slavimo 10 godina Paraolimpijskog komiteta, ne mogu a da se ne sjetim prašnjavog poligona i drvenog metra sa kojim sam mjerila moje rezultate i stigla do Paraolimpijskih igara London 2012. godine. Ako mogu i ja, mogu i svi. Ja sanjam svoje paraolimpijske igre. Ja sanjam svoje igre.